Crna Gora u ovom trenutku ima dva najveća neprijatelja, a to su korupcija i organizovani kriminal. Ne možemo govoriti o uspješnoj i o iskrenoj borbi protiv korupcije, a da se čvrsto, odlučno i iskreno ne uhvatimo u koštac sa ovom tematikom, a to je ispitivanje porijekla imovine. Mi smo kao građanski pokret Ture izašli sa predlogom novog zakona o ispitivanju porijekla imovine, koji bi vrlo važnu ulogu dao upravo poreskoj upravi u kontroli imovine svih fizičkih lica čija imovina prelazi određeni imovinski prag. Po nama ovo je jedan od ključnih sistemskih i antikorupcijskih zakona bez kojih demokratizacija Crne Gore i bez kojih je borba protiv korupcije praktično nemoguća. Ovim zakonom je predviđen princip neselektivnosti kad je u pitanju ispitivanje porijekla imovine. Vrlo je važno da se mi kao društvo, kao država uhvatimo u koštac sa ovim problemom i bez rješavanja pitanja ispitivanja porijekla imovine javnih funkcionera, tranzicionih biznismena, lica bliska organizovanim kriminalnim grupama, mi ne možemo u Crnoj Gori govoriti o efikasnoj borbi protiv korupcije.